Nakon uspješne akcije prikupljanja novca, 28. maja ekipa našeg džemata je krenula put ka Bosni i Hercegovini, kako bi na licu mjesta podijelila pomoć ugroženima u poplavama i klizištima. Brzom, ali i sigurnom vožnjom u Bosni i Hercegovini smo stigli 29. maja negdje oko 15 sati. Samo 20 minuta nakon ulaska naišli smo na pravo nevrijeme i veliki pljusak. Prvo poplavljeno mjesto koje smo vidjeli. Dvadeset 29. maja magla je izgledao ovako. Gotovo svaki kamion prevozi humanitarnu pomoć. Ovo je kolona od negdje 30-ak kamiona. Stigli smo do odredišta, odnosno do zadnje stanice, do Zenice. Odmora nije bilo, odmah smo počeli pripremati plan raspodjele humanitarne pomoći. S obzirom da je bilo sve planirano još iz Francuske, nije nam bilo potrebno puno vremena. Bilo je potrebno samo još odrediti gdje će i na kojem mjestu otići humanitarna pomoć. Odlučili smo da prvi dio humanitarne pomoći podijelimo u Maglaju, a drugi dio u Vlasenici i Srebrenici. Ovdje ispred nas je kamion humanitarne pomoći koji je Džemat Pariz u saradnji sa Bošnjačkom nacionalnom fondacijom dopremio u Maglaju. Humanitarna pomoć je dijeljena po spisku kojeg je napravio Hafiz Hidajet Talić, imam Kuršumlije džamije u Maglaju. Podjeli pomoći je prisustvovao i doktor Mustafa Cerić. Bismillahirrahmanirrahim. Danas je petak, 30. maj 2014. godine. Mi se nalazimo u Maglaju pred džumu namaz. Nakon velikih poplava koje je zadesilo čitav kraj, a ja bih rekao posebno Maglaj, evo ovdje sa desne strane je most, a ovamo je grad, kao što se vidi, bio poplavljen. Mi se nalazimo ispred Kuršumlije džamije koja je na brdo i nije voda
oštetila. Danas sam u društvu sa odborima BNF-a, Bošnjačko nacionalne fondacije iz Švedske, Švicarske, Njemačke i Francuske. Ovdje je ovo humanitarna pomoć koja se dijeli stanovnicima Maglaja je iz Pariza. Oni koji su dali svoj prilog, želim da obavijestim da je njihovo dobro djelo došlo na odredište. Evo vidite, ovdje iza nas su ljudi, porodice, što bismo mi rekli, porodice Smajlbegovića i drugih begovskih porodica, rekao bi, maglajskih, koji su preko noći ostali gotovo bez ičega. Ovo što je zadesilo Bosnu i Hercegovinu, posebno ove gradove kao što je Doboj, Žepče, Maglaj i druge gradove, nije zapamćeno u našoj Bosni. Stoga mi sad treba svi da se dignemo i da pomognemo našoj braći da obnove život i da vrate se svojim domovima. Negdje je moguće da se vrati, negdje nije moguće. Ja sam posjetio i okolinu Željeznog polja i vidio sam jako mnogo je ljudi ostalo bez domova. Otprilike, kaže se, oko 40.000 ljudi je ostalo praktično preko noći bez svojih krovova, bez svojih kuća, bez imanja, bez stoke i tako dalje. Ja želim sa ovoga mjesta da se zahvalim u ime svih njih, vama u dijaspori, bošnjačkoj dijaspori, u Parizu i u drugim gradovima Evrope, što ste uz sve svoje poteškoće koje vi imate, jer su i vas prognali tamo, mnogi od vas, neki su otišli zbog ekonomskih razloga, da se svima vama u ime ovih ljudi zahvalim i da vam kažem, dok god postoji ta solidarnost među nama, ako Bog da, i Allah će nama pomagati. Hvala vam velika. Evo samo da se zahvalim našem doktoru Efendiji Ceriću. On je jedan od najzaslužnijih što smo mi danas ovdje, jer dok je bio na čelu islamske zajednice, on je pravio tu vezu sa dijasporom i uvezivao nas sa našom maticom i ta veza je ostala i ostaće ko Bog da do sudnjega dana. Ja mogu biti radostan i srećan što je on danas ovdje s nama i što se ova saradnja nastavlja, iako nije on na čelu islamske zajednice, on će ko Bog da uvijek raditi i pomagati našoj Bosni i našem narodu. Nakon podjele hrane i higijenskih sredstava, kamionom smo se uputili do svih kuća i osoba u Maglaju koje su bile na spisku kojeg je sačinio Hafiz Hidajet Talić. Podijelili smo 29 frižidera, jednu veš mašinu, deke, jastuke, čaršave i određenu količinu novca. Tako izgledao 30. maj, odnosno podjela humanitarne pomoći u Maglaju, koja je trajala od 11 do 18 sati.